Biatlonac Srbije Sjeničanin Damir Razdić zauzao je danas 33. mesto u sprintu na 10 km na prvom IBU kupu u norveškom Sjusjoenu u kojem je triumfovao Nemac Lukas Fračer. Ostala dvojica biatlonaca Srbije i Sjenice, Dženi Savdić i Ajlan Rastić, završili su na 109. i 110. mestu među 112 takmičara u cilju. Lukas Fračer je ostvario vreme od 28 minuta, 33 sekunde i jednu desetinku uz jedan promašaj na strelištu, dok su drugoplasirani Austrijanac Harald Lemerer sa jednim promašajem i Aleksandar Fjeld Andersen iz Norveške sa tri promašaja na trećem mestu bili sporiji za 5,7 i 17,3 sekunde. Damir Rastić na 33. poziciji tri puta je bio neprecizan, a za Fračerom je zakasnio 2 minuta i 42,5 sekunde. Na začelju Dženi Savdić i Ajlan Rastić imali su po 7 netačnih hitaca i zaostatak za pobednikom od 9 minuta i 34,4, odnosno 10 minuta i 30,9 sekundi.